Intenzivirano su radovi, poštovani gledaoci, na sanaciji glavnih saobraćajnica u Smederevskoj Palanci. Pored onih glavnih saobraćajnica u sklopu kompletne rekonstrukcije puta Velika Plana Smederevska Palanka, koji obuhvata i regionalne putne pravce u širem centru našeg grada, praktično od pružnog prelaza u ulici 20. jula pa do Cekića brda, renovira se i staza u parku kod osnovne škole Heroj Ivan Muker. Ovaj projekat smo najavili, isti izvođač radova, javno preduzeće Srbija Autoput, a kao što vidite u ovim trenucima ekipe izvođača radova počinju one poslove koji su vezani za asfaltiranje staza u ovom parku. Plan je da park dobije sasvim novi izgled nakon urađenog i dečijeg igrališta. Inače, tokom dana ekipe javnog preduzeća Srbija Autoput su nastavile sanaciju i rekonstrukciju, odnosno asfaltiranje trotoara u Francuskoj ulici i ulici Đoke Pavlovića. To imate prilike da vidite u ovim trenucima, a ono što je bitno da je završena rekonstrukcija i asfaltiranje trotoara u Francuskoj ulici, kao i jedna strana, naravno leva u ulici Đoke Pavlovića. Sada se radi na sanaciji staze, odnosno potpunom renoviranju ovog dela parka kod osnovne škole Heroj Ivan Muker, a uporedo sa ovim poslovima ekipe javnog preduzeća Srbija Autoput rade i na saniranju, odnosno pripremi za rekonstrukciju trotoara i kolovoza u ulici Prvog Srpskog Ustanka od raskrsnice sa ulicom 20. jula pa do raskrsnice sa ulicama Đoke Pavlovića i prema samom centru grada. U svakom slučaju, da podsjetimo još jednom, kompletna sanacija ovog dela projekta puta Smederevska Palanka Velika Plana u dužini od 3 km i 400 metara. Rok za završetak radova je 1. novembar, a dakle, u sklopu ovog projekta radi se i sanacija, još jednom da ponovimo, staze u parku kod osnovne škole Heroj Ivan Muker. Još jedan veoma bitan projekat biće odrađen ovih dana u Smederevskoj Palanci. Evo, mi se nalazimo ovde na raskrsnici ulica Vuka Karadžića i Kneza Miloša. Početak ulice Vuka Karadžića, odnosno ovaj deo kod parka kod osnovne škole Heroj Ivan Muker, je problematičan već godinama kada govorimo o kišnoj kanalizaciji, o izlivanju velike količine vode kada su u pitanju padavine i kada se desi određeno zapušenje na mreži. Kako smo saznali od nadležnih iz opštine Smederevska Palanka? Opština će biti investitor radova i projekta koji se odnose na kišni kolektor u ovom delu ulice Vuka Karadžića, kao i u ulici Vojvode Stepića kod osnovne škole Heroj Ivan Muker. U pitanju je ona ulica sa dve trake gde takođe dolazi do zapuženja, pa će i tu u okviru ovih radova, ali kao poseban projekat, biti odrađeni kišni kolektor na ovoj lokaciji.